Neko sa strane, kome nije dovoljno poznato stanje demokratije u Crnoj Gori, vjerovatno bi današnji izborni dan u Bijelom polju mogao nazvati mirnim, čak i idiličnim. Blizu 40.000 birača glasaju u velikom procentu izlaznosti, čak za nijansu većim od ove godine inače visokog državnog prosjeka, makar do časa kada se šalje ovaj izvještaj. Da je sve sasvim uredno, saopštavaju iz štaba vladajuće demokratske partije socijalista, koja je u najvećoj opštini Sjevera uzimala većinu glasova na skoro svih 10 do sada održanih parlamentarnih izbora. U opoziciji primjećuju, i to kao pisane primjedbe za sada šalju samo nezavisnim posmatračima, da se na više mjesta u manjim grupama glasačima isplaćuje novac. Zbog pokušaja da jednu takvu scenu snimi mobilnim telefonom, predsjednik izborne komisije u selu Gubavač pozvan je da da izjavu policiji, zbog čega je glasanje na tom mjestu 10 minuta prekinuto. To je inače jedino od 103 izborna mjesta u kome je zabilježen prekid glasanja. Što se masovnijeg dolaska ljudi iz inostranstva tiče, a što je bila jedna od glasnijih tema minulih dana, ti ljudi su došli, ali u znatno manjem broju u odnosu na ranije izbore. Organizatori njihovog putovanja isplaćuju im za trud, ali i glasanje, pouzdano saznajemo, tačno 150 eura po osobi pristiglo je iz Bosne. Cijena za dolazak iz Njemačke kreće se do 250 eura, a tu smo informaciju dobili od opozicije.